StarTech projekat je trogodišnji projekat kojim promovišemo inovacije, dakle da imamo što više inovacija u našoj privredi, dakle i digitalnu transformaciju privrede, i realizuje ga NALED zajedno sa organizacijom Meneka iz Niša, a finansira Philip Morris, i ovo je prvi ovakav projekat u koji jedna privatna kompanija finansira, da, odnosno obezbeđuje bespovratna sredstva. Dakle, to i želimo da ovaj program bude model i drugim velikim kompanijama da na ovaj način podrže domaću privredu. Dakle, Philip Morris je kompanija koja je prošla svoju digitalnu transformaciju i izbacila jedan inovativan proizvod i želi sada ta iskustva da podeli i sa manjima, odnosno sa početnicima, da i oni, im pokaže primjerom, da i oni mogu da uspeju kroz inovacije. Mi smo prošle godine dodelili 29 grantova na prvom konkursu u iznosu od $1 milion. Ukupno sada opet će to biti $1 milion za još 30-ak, i sledeći godine nas očekuje još $1,5 milion. Očekujemo da zajedno sa trećim konkursom ukupno imamo oko 100 firmi koje smo podržali kroz StarTech.